Hvala vam što ste došli na ovu konferenciju za štampu i povod za ovu konferenciju za štampu je intervju Aleksandra Vučića juče televiziji Happy, ali ne samo taj intervju, nego prosto jedna činjenica da nakon otvaranja afere vezane za kupovinu Kopernikusa, niko se u javnosti ne oglašava od strane onih koji su učestvovali u toj kriminalnoj raboti. I ja imam obavezu, još jednom kao bivši predsjednik Srbije, predsjednik Saveta za nacionalnu bezbednost, ali i kao predsjednik jedne opozicione stranke, da iznesem u javnost elementarne činjenice. I tim povodom i nekim drugim povodima. Dakle, Vučić je patološki lažov. To je nešto što možemo potvrditi svaki dan i svake njegove izjave i to je jedna opasna situacija za Republiku Srbiju i njene građane. To je opasna situacija zbog toga što će građani pre ili kasnije plaćati strahovitu cenu i na međunarodnom planu i na ekonomskom planu te njegove karakterne crte, ali ona je direktno povezana i sa kriminalom. Još jedno ću vas podsjetiti da je Srpska napredna stranka u stvari produkt kriminala. To je stranka koja je došla na vlast uz ideju i jedan politički projekat amnestije polovine onih ljudi koji su bili osuđeni u trenutku njihove pobjede na izborima 2012. godine i to se desilo, polovina zatvorenika oslobođena. To je stranka koja je finansirana od kriminala, podsjećam vas na susrete u hotelu Ritz Caneta Subotića i Vučića i Nikolića i to stranka Subotića optuženog za učešće u organizovanom kriminalu vezanom za šverc narkotika i za pranje novca, a istovremeno za šverc cigareta još 90. godina. I na jedan volšeban način on biva oslobođen sudskog gonjenja zbog toga što je taj njegov proces zastareo. A Vrhovna sudska instanca utvrđuje da su niže sudske instance sudile u njegovu korist kršeći zakon. I ne samo on, mnogi ljudi iz Vučićevog kriminalnog kluba bivaju oslobođeni, kao gospoda Milan Radojičić i Zvonko Veselinović, koji su tih godina mandata koji sam ja imao kao predsjednik Srbije bili poznati kao oni koji su palili administrativni prelaz Jarinje, oni koji su bili optuženi da su krali kamione od strane nekih kompanija koji su ih imali i, gle čuda, oni su dobijali, evo i danas dobijaju ogromne poslove na Koridoru 11 u izgradnji puteva, bili su oslobođeni sudskog gonjenja pod Vučićevim, Nikolićevim i Dačićevim režimom. Ali mi sad dozvolite da poređam malo stvari u jedan prirodan sled. Srpska napredna stranka je nastala iz Srpske radikalne stranke, stranke koja je, objasnio sam to na prošloj konferenciji za štampu, bila povezana s kriminalom. Ne samo sa batinašima, ubicama i siledžijama, ne samo sa onima koji su učestvovali u paljenju i razaranju drugih zemalja bivše Jugoslavije tokom ratova 90. godina, nego je to stranka koja se fizički obračunavala sa svojim političkim protivnicima, baš kao što su to radili SA odredi u ime nacista u Nemačkoj u najgrozomornije vreme evropskog kontinenta. Srpska napredna stranka nastaje na tim idejama i najveći deo organizacije Srpske radikalne stranke preuzima kod sebe. Preuzima i kriminalce. I sve vreme ta stranka ne samo da koketira, nego suštinski, organski sarađuje sa organizovanim kriminalom u Srbiji. Dao sam vam primer 90. godina, krajem 90. kada je ta stranka kroz učešće u vladi sa Miloševićevom strankom dodelila besplatno frekvenciju na 1800 MHz tada kompanije braće Karić. I gle čuda, Karić postaje koalicioni partner Srpske napredne stranke u novije vreme. Biva oslobođen sudskog gonjenja, kao i neki drugi saradnici Srpske napredne stranke. To je dakle tehnika. Ulazite u kriminal, a kasnije kriminalce oslobađate gonjenja kada dođete na vlast. Nažalost, građani Srbije o tome nisu bili dovoljno informisani, nisu bili upoznati sa tom strahovito opasnom političkom strategijom koja u stvari ima za posledicu ne samo kriminalizaciju srpske države, nego kriminalizaciju čitavog srpskog društva. I mi danas živimo u kriminalizovanom društvu. Šta radi Vučićev režim? Podsjećam vas na ono hvaljenje hapšenjem švercera narkotika, dilera na ulicama, ali u stvari ne hapse se glavni organizatori šverca narkotika na evropskom i na nacionalnom nivou, oni koji doturaju drogu u Srbiju, jer taj režim pravi koalicije sa takvim ljudima, švercerima narkotika, pripadnicima narkokartela i, nažalost, srpska država ovih dana u stvari jeste prožeta organizovanim kriminalom. Sve institucije su prožete organizovanim kriminalom i to je delo Srpske napredne stranke, Aleksandra Vučića i njegovog sistema. Ima poštenih ljudi u vladi,
apsolutno ima poštenih ljudi u vladi, ali ogromna većina ljudi koji danas jesu u vladi jesu korumpirani tim kriminalnim sistemom. I moram da vas podsjetim da je Ana Brnabić došla u vladu kao ministar, a posle toga kao premijer, jer je dala alibi za korupcionašku aferu kumu Aleksandra Vučića i na taj način došla nijotkuda u vladu Republike Srbije. A da je povezana sa kriminalom, ja ću vam na još jedan način prikazati kakav je to put njihovih ličnih odnosa, finansijskih aranžmana i kriminalnih aktivnosti. Advokat gospode Zvonka Veselinovića i Milana Radojičića, koji su vlasnici firme Inkop iz Ćuprije, koja danas radi najveći deo podizvođačkih radova na Koridoru 11, a to su ljudi koji su palili prelaz Jarinje i bili sastavni deo, činioci ključni Srpske napredne stranke na severu Kosova. A Milan Radojičić je danas i potpredsednik Srpske liste. Ti ljudi su u stvari imali svog advokata, gospodina Igora Isailovića, koji je izvršio prenos vlasništva te firme sa skrivene vlasnice izvesne gospođe Dušice Maksimović na pomenuta lica koja su bila u naše vreme gonjena i hapšena, a danas imaju privilegiju izvođenja radova na Koridoru 11, pljačkanja Republike Srbije, ostvarivanja ogromne koristi za sebe na uštrb pravnog sistema Republike Srbije. I Igor Isailović je poslovni partner gospođe Ane Brnabić. Bio u vremenu kada se ona bavila poslom i u vremenu kada je davala alibi za korupcionašku aferu kumu Aleksandra Vučića. Igor Isailović je i advokat Siniše Malog. Znači, čovek koji radi pravne transakcije za Milana Radojičića, potpredsednika Srpske liste, Zvonka Veselinovića, palitelje administrativnog prelaza Jarinje i učesnike u kriminalnim rabotama, ljude koji su bili osuđivani i optuživani zbog nošenja oružja, kriminalnih radnji, suđeni u Srbiji, oslobađani u vreme Aleksandra Vučića, dobijali privilegovane poslove, milionske poslove na Koridoru 11, to su ljudi koji su direktno povezani preko svojih advokatskih agencija, danas sa Anom Brnabić, sa Sinišom Malim, sa Aleksandrom Vučićem, i to je model upravljanja Srbijom. Na svakom koraku možete da nađete, ja ukazujem samo na taj jedan primer firme Inkop iz Ćuprije, na svakom koraku možete da nađete povezano lica Srpske napredne stranke koje ostvaruju ogromnu korist u ovome trenutku na poslovima koji su lukrativni, koji su visoko profitabilni. I ja sam taj primer dao i svaki sledeći put sam spreman da dam novi primer da pokažem kako se danas upravlja Srbijom i kako se troše državna sredstva i na koji način se u stvari pare građane prilivaju u ruke članova, pripadnika, visokih funkcionera Srpske napredne stranke. I dao sam prošli put primer firme Telekom, koja je kupila Kopernikus kablovsku televiziju. Nakon moje konferencije za štampu u kojoj sam otvorio tu aferu i približio je građanima Srbije, izašli su ekonomski analitičari sa procenama da firma koja je plaćena skoro 200 miliona evra ne može da vredi ni u najboljem slučaju više od 37,5 miliona evra. Znači, neko je ukrao 160 miliona evra državnih para i para svih građana. Šta se desilo nakon toga? Praktično, nijedan medij nije nastavio da govori o toj aferi, ona je ugašena, a to je jedna od najvećih pljački koja se desila poslednjih decenija u Srbiji. 160 miliona evra građana Srbije prelilo se u ruke ljudi bliskih Srpskoj naprednoj stranci. Ne samo da je Kopernikus firma, baš kao i firma Milana Radojičića i Zvonka Veselinovića, firma koja je u organskoj vezi sa Srpskom naprednom strankom, jer se radi o lokalnim funkcionerima, članovima vrhovnih tela Srpske napredne stranke, nego se radi o kriminalu za čiju cenu plaćaju apsolutno svi građani Srbije, jer su neki od njih i vlasnici akcija u Telekomu, a i Telekom je državno preduzeće u koje je ugrađen minuli rad svih građana Srbije. Radi se o ogromnom kriminalu, koji ima za posledicu ne samo intervenciju u medijskom sektoru, o čemu sam govorio u intervju u Vreme, ali sada to nije ključna tema onoga na što želim još jednom pažnju javnosti da ukažem. Radi se o tome da se preko finansijskih malverzacija, pljački u korist pripadnika Srpske napredne stranke menjaju odnosi snaga u srpskoj politici. Niko
na normalnim izborima ne može da pobedi stranku koja ima apsolutnu kontrolu na medijima, a još gore je apsolutnu kontrolu nad novcem u Srbiji, novcem svih građana koji se ugrađuju u finansijski sistem Srpske napredne stranke u narednih 10 godina. Na ovaj način se urušava demokratija, krši slobodna volja građana, fingiraju se slobodni izbori, vrši se pljačka, neki ljudi ostvaruju ogromnu dobit, finansijsku dobit. Ništa nije reklo nakon moje konferencije o štampu, ni tužilaštvo, ni policija, a mediji prelaze sa teme na temu. Čitava strategija Aleksandra Vučića je providna. Rekao sam da je on lako provaljiv političar. On je vrhunski lažov, ali kogod uputi pažnju na to što Aleksandar Vučić radi, vidjet će u stvari metodologiju koja je više nego jasna i provaljiva. I vrlo naivna za onoga ko obraća pažnju. Nažalost, građani ne obraćaju pažnju, su zasuti informacijama svaki dan. I naravno, postoje i jahači apokalipse u srpskim medijima, jedan od njih je juče vodio intervju na televiziji Happy, koji uništavaju čitavu profesiju novinarstva i žurnalistiku uopšte. I bit će ih kao i u svim oblastima, ima ih i u sudovima, ima ih i u politici, ima ih i u raznim vrstama poslova, u medicini, pa ih ima i u medijima, tih jahača apokalipse. Ali novinari su ti koji moraju da upute pažnju javnosti na to šta rade sa vašom profesijom ti ljudi koji uništavaju osnovne regule i parametre te profesije, kao što ja moram kao političar da ukazujem i na neke ljude koji su pripadali mojoj političkoj familiji u prošlosti, koji su kršili zakon, pa su neki i suđeni i osuđeni, ali moja obaveza da to ukažem i kada je u pitanju Aleksandar Vučić i njegov politički sistem. I dozvolite mi sada da se osvrnem nakon još jedne analize kriminala, nadajući se da će neko pokrenuti istragu u Srbiji, upozoravajući tužioce i policajce da moraju da rade svoj posao, jer nikom sveća političke vlasti nije gorela večno, moraju da rade svoj posao. Ja sada usmeravam vašu pažnju na nekoliko neverovatnih laži koje Aleksandar Vučić juče izriče na televiziji Happy, pokušavajući da još jednom zamuti ogromnu aferu koja se tiče prodaje Kopernikusa Telekomu, u kome je pokradeno građanskih para građana Republike Srbije s preko 160 miliona evra. Dakle, Vučić je juče uporedio slučaj nabavke blindiranog vozila za predsjednika Srbije u Makedoniji sa nabavkom istog takvog vozila u Srbiji, u ovom slučaju mene. Govoreći što sad ne bismo, zašto bismo gonili Tadića, nije on kriv jer nije to bilo vozilo za njega. Međutim, Vučić namerno laže, još jednom kažem namerno laže. Krivično delo Grujevsko, koje je više nego očigledno, radi se o nedozvoljivom trgovanju vlastitim uticajem, kao predsjednika Republike. On je snimljen i zadokumentovan kao čovek koji je tražio da se nabavi to vozilo za njega. Ja nikad u životu to nisam uradio, jer predsjednik Republike u normalnoj zemlji se ne bavi svojom bezbednošću, niti nabavkom vozila, niti nabavkom aviona. To radi država. Kao što ništa nisam rekao kada je u pitanju nabavka aviona za državne funkcionere danas u Srbiji, koja je također prošla neopaženo u našoj javnosti, nikada nisam govorio kada se nabavljaju tehnička sredstva za zaštitu države, jer dovoljno je da smo jednom imali u posljednjih nekoliko decenije ubistvo premijera, što nas je unakazilo na međunarodnom planu, pored unakažavanja koje su izvršili 90. godina i Vučić, i Milošević, i Nikolić, i Dačić, i svi ostali trabanti te stravične politike. Te politike koje je Vučić, gle čuda, neverovatno brzo zaboravio. Pa juče na televiziji Happy izložio da mi moramo i sa Amerikom da nađemo modus vivendi, odnosno način sporazumevanja, jer njihova ekonomija je nekoliko stotina puta veća od naše. Fantastično je da se konačno setio i toga, trebalo mu je par decenija da shvati zašto je pao Berlinski zid i koje su pravne konsekvence i političke tog čina, a kada sam ih ubeđivao u parlamentu da ne treba da bacaju drvlje i kamenje na velike sile pa i na Ameriku, jer bez njih ne možemo da odbranimo ni integritet, niti da obezbedimo budućnost zemlje bez investicija koje dolaze u visokotehnološkom smislu iz te zemlje, onda sam trpeo napade tog danas prosvetljenog, probuđenog Vučića zbog toga što to radim, jer je to bila satrap zemlja, takozvani NATO bombarderi, naši krvnici, a evo Vučić se toga setio. Setio se da je Angela Merkel i Nemačka jako važna, setio se da je važno napraviti mir i sporazumevanje i ne pretiti klanjem i ubijenjem stotinama pripadnika druge verske zajednice ili etničke grupe u Srbiji, što je on radio 90-ih i što je takođe zadokumentovano, baš kao i kriminal gospodina Grujevskog. Aleksandar Vučić je
umešan u razne vrste kriminalnih rabota. Da li su to u pitanju bila podsticanja na zverstva 90. godina, da li je to u pitanju krađa ovoga trenutka, ali njegov sistem je kriminalni sistem koji urušava Srbiju na taj način da je velika opasnost da niko neće moći da ispravi decenijama ono što ovog trenutka radi naprednjačka i vlast Socijalističke partije Srbije. Aleksandar Vučić je pominjao i spoljnu politiku, govoreći o tome da moji susreti s Angelom Merkel, sa drugim državnicima u svetu, nisu imali taj značaj koji su imali njegovi susreti. Govoreći da sam se ja hvalio svojim ugledom u svetu, što naravno nikada nisam uradio, govorio sam o tome da smo mi podigli ugled Srbije u svetu. Da, mi smo otvorili ta vrata, ne Aleksandar Vučić. Da, posle vremena kada je Srbija bila jedna od najprokaženijih zemalja sveta povezivana sa najgorim zločinima, ne samo Srebrenicu, ne zločinima na teritoriji bivše Jugoslavije, mi smo otvarali ta vrata. Da, mi smo menjali ekonomsku sliku Srbije, stvarali pretpostavku da se ona razvije i današnji dan. Jer da nismo to uradili nakon 5. oktobra 2000. godine, Srbija bi danas bila potpuno na kolenima. Kada Vučić, i sada ukazujem na još jednu bestijalnu laž čoveka koji obavlja funkciju predsjednika Srbije, kaže da u poslednjih 6 godina, dakle njegovog mandata, su povećane plate od 330 evra tadašnjih prosečnih plata u vreme vlade Mirke Cvetkovića na sadašnjih 400 i nešto, to je 25%, on zaboravlja da kaže, pošto je patološki lažov, da je od 2000. godine do 2012. te godine da su plate povećane skoro 400%. On zaboravlja da kaže da su plate bile 40 evra, da su bile 330 evra na kraju mandata 2012. godine. On sve zaboravlja da kaže što mu ne ide u prilog. On se tako takmiči sa velikim silama koji imaju ogroman bruto domaći proizvod i kojima rast od 1% predstavlja ostvarivanje dobiti i profita za čitavu naciju koja ne može se meri sa onim što Srbija uradi. On meri bedne procente od 4% u prvim mandatima, prvi put da on postiže neke ozbiljnije uspehe u rastu bruto domaćeg proizvoda nakon skoro 5 godina idealnih ekonomskih uslova. On zaboravlja da kaže da sve što smo mi radili jeste u vreme najgorih ekonomskih uslova. On zaboravlja da kaže da to bila vreme najveće ekonomske krize. On zaboravlja da kaže da smo imali teret i njihove vlasti i katastrofalne međunarodne pozicije Srbije jer je bila umešana u odvratne ratove i odvratna zverstva. Da smo mi morali da branimo interese Republike Srbije. On naravno laže i dan danas da smo mi uspostavili granice između Srba i Srba na Kosovu, a njegova vlada, u kojoj on bio prvi potpredsednik vlade i najmoćnije, je potpisala taj sporazum krajem 2012. godine, kada ja nisam bio ni predsednik Srbije, niti Mirko Cvetković premijer. Dakle, Vučić je patološki lažov koji u ovom trenutku više nije u stanju da kaže bilo kakvu istinu. On sve što kaže praktično laže. Ono što je najstrašnije, što je juče u emisiji, u svom intervju u televiziji Happy rekao da on ne nastupa na RTS-u, a nastupa svakoga dana kroz izjave, izveštaje drugih televizija i na toj televiziji je rekao da eto, treba članovi Srpske napredne stranke da budu dobri prema predstavnicima medija, čak i kad postavljaju nezgodna pitanja. To je dakle najveće licemerje, jer je to jedna agresivna politička struktura, mislim na Srpsku naprednu stranku i njenog lidera, koji će nastaviti da sprovodi štetočinsku politiku za Srbiju, lopovluk u Srbiji, optužujući druge za lopovluk, kriminal, optužujući druge za kriminal, uspostavljati agresivnu politiku, optužujući druge za agresivnu politiku. Završavam ovu konferenciju za štampu sa tim što je Vučić praktično priznao da je Srbija učestvovala u prebacivanju gospodina Gruevskog iz Makedonije preko Albanije, Crne Gore, potom Srbije u Mađarsku. Ne radi se o tome da su srpski organi vlasti morali da uhapse Gruevskog jer nije postojala poternica u tom trenutku. Treba vidjeti šta su makedonski zvaničnici s tim u vezi uradili. Radi se o jednoj očiglednoj stvari. Napravljena je falanga preko Albanija, Crna Gora, Srbija, Mađarska, sličnih populista na vlasti, falanga političkih učesnika u današnjoj političkoj debati, koja priprema pasovske kanale za prebacivanje onih koji krše zakon na teritorijama tih država za budućnost. Radi se o jednom skrivenom, opasnom bratstvu ljudi koji krše zakone u svojim zemljama, koji urušavaju demokratiju u svojim zemljama, koji urušavaju elemente civilizacije u svojim zemljama, a koji prebacuju jedni druge na zonu veće sigurnosti. O tome se ovde radilo. Vučić je očigledno bio deo dogovora koji je napravljen između prvih ljudi Albanije, Crne Gore, Mađarske i Srbije i to je jedna opasna činjenica na koju ja moram da ukažem pažnju javnosti. Imate li neko pitanje?
O? Pa država Srbija, trenutno kad Gruevski dolazi na granicu, ima saznanje o prebacivanju Gruevskog. Dakle, ako kojim slučajem mislite da predsjednik Republike nije obavešten o tome da dosadašnji premijer Makedonije, koga je on podržavao protiv sadašnjeg premijera Makedonije, u trenutku kad dolazi na granicu sa ličnom kartom nije obavešten, onda moram da vam kažem, Srbija, država, svaka tako funkcioniše. Pošto sam ja u ovom slučaju dobar svedok, odmah vam kažem, to tako funkcioniše. Bio sam predsjednik Srbije i predsjednik Nacionalnog savjeta za bezbednost. Samo jedno tehničko pitanje, pošto jeste bili to što kažete. Aleksandar Vučić je juče u intervju rekao da je Gruevski prešao sa Pasavanom koji je dobio u Tirani. Koliko se ja razumem, to Pasavan može da izde samo država čiji je neko državljanin. U ovom slučaju to, ako je Vučić rekao, bila isključivo Makedonija. Da li na taj način Vučić, u vašem mišljenju, na neki način napravio kafe? To je pitanje koje sam upravo svojim pravnim savjetnicima dao i ja se slažem sa vašom ocenom, zato sam i postavio to pitanje, ali čekam odgovor, pravnu analizu, pa ću reagovati na tako nešto. Međutim, još jednom ću potvrditi, radi se o tajnom dogovoru predsjednika albanske vlade, predsjednika Crne Gore, predsjednika Srbije i predsjednika mađarske vlade o tihom, dogovorenom, organizovanom prebacivanju optuženog za zločin, kriminalni akt, zloupotrebu uticaja, to je kriminalni akt, predsjednik države ne sme da zloupotrebljava svoj uticaj da bi ostvarivao bilo kakvu privilegiju, bilo da se radi o materijalnoj ili privilegiji voženja u posebnim vozilima ili posebnim avionima. Znači, radi se o tome. Vučić je naravno znao, svi su mediji obaveštavali da Gruevski mora da ide u zatvor. Vučić je dobio informaciju istog trenutka kada je Gruevski došao na granicu Srbije, a ako nije, onda on ne zna da radi svoj posao. Onda je on totalni amater i neznalica. Onda čitav sistem jeste potpuno bušan i mi smo veoma ugrožena zemlja. Ima mnogo razloga zbog čega ja mislim da mi jesmo ugrožena zemlja, ali o tom nekom drugom prilikom. U ovom slučaju radi se o evidentno organizovanom prebacivanju čoveka za koji su i Vučić, i Rama, i Đukanović, i Orban znali da je samo nekoliko sati došlo do toga da on treba da ide u zatvor, jer je osuđen pravosnažno. Ja bih samo komentar oko izglasanja za Kosovo. Kako da nije dobro? Kao što smo se borili protiv članstva Kosova u drugim međunarodnim institucijama u vreme našeg mandata, i to je dobro. I hvala Bogu da je tako. Inače bi mnogi organi Srbije bili ugroženi da se desilo da Kosovo postane članica Interpola i onda bi došlo do posebnog namirivanja optužnicama. Povucite vi nama optužnicu da bismo mi povukli vama optužnicu. I to je tragična činjenica. Ali još samo nekoliko stvari o Kosovu. Dakle, Vučić govori o tome kako je Briselski sporazum neverovatno rešenje. On čak kaže, znao sam juče na televiziji Happy da Albanci neće poštovati dogovoreno zajednicu srpskih opština. Sad ja postavljam pitanje, pa zašto je potpisivao sporazum ako je znao da Albanci neće poštovati taj sporazum? To znači da je on izvršio krivično delo. On je doveo u pitanje institucije Republike Srbije, jer je priznao pravni sistem nezavisnog Kosova na teritoriji Republike Srbije, to je Briselski sporazum. Znao je da Albanci neće poštovati čak ni minimum dogovorenog, a u stvari je predao pravne institucije Republike Srbije u ruke oni koji su proglasili nezavisnost Kosova i u procesu su odcepljenja od Srbije. Ne samo da su deklaracijom od nezavisnosti, nego pokušajem ostvarivanja članstva u raznim multilateralnim institucijama u tom procesu, na kraju sa ciljem da postanu članica Ujedinjenih nacija. Vučić je još jednu stvar rekao, da li slučajno, jer ima problem sa misaonim funkcijama, ili namerno. Rekao je, a ja nikada neću priznati celo nezavisno Kosovo. Znači, Vučić, ako kojim slučajem namerava da deli Srbiju, on mora da ima dozvolu parlamenta ili građana na referendumu za tu političku akciju. On apsolutno krši zakon ako je ušao u proceduru ili u proces podele Srbije, što on zove razgraničenjem. Mi još ne znamo šta on misli šta je razgraničenje. I misli da su svi kreteni, optužujući druge, da drugi u opoziciji misle da su svi kreteni, on misli da su svi kreteni i misli da mi ne znamo šta on radi. Ja upozoravam našu javnost. Vučić mora da ima mandat za podelu Srbije. To je takođe legitimna politika. Ali da bi bila legalna, mora da ima mandat. Mandat može samo da da Skupština ili građani na referendum.
Ne može vlada ili vrhuška, ne može ni on sam. Ta vlada koja je umešana u kriminal, vlada u kojoj je predsjednica vlade dala alibi čoveku koji je učestvovao u korupcionaškoj aferi, vlada koja je povezana sa advokatima koji su umešani u prebacivanje vlasništva firme koja je visoko profitabilna na Koridoru 11, onih ljudi koji su učesnici u paljenju Jarinja i vršenju kriminalnih radnji na severu Kosova. Pa ja sam razgovarao sa prvim čovjekom KFOR-a i Euleksa koji su mi govorili da su ti ljudi pucali na predstavnike KFOR-a i urušavali dignitet i međunarodni karakter i međunarodni status Republike Srbije. Uostalom, zato su bili, između ostalog, i hapšeni u našim mandatima. Kriminalci se oslobađaju sudskog gonjenja, kriminalci se oslobađaju iz zatvora, kriminalci vrše recidiv krivičnih dela, Vučić kontroliše medije, otimaju finansije preko javnih preduzeća, te finansije građana kojima kupuju privatne kompanije, vraćaju potom u džepove svojih članova, imaju pudlice, ne samo da je Vučić pudlica na međunarodnom planu, nego pudlice novinare koji im postavljaju nameštene intervjue i nameštena pitanja kako bi utvrđivali svoju vlast i to je jednostavni model vladanja Republikom Srbijom. Potom kradu na izborima, optužujući druge kao mene 2012. godine da sam krao izbore, što je naravno tužilaštvo potvrdilo da je laž. Dakle, čitav sistem Aleksandra Vučića počiva na notornim lažima i organizovanom kriminalu. Kad? Tad. Oni će odgovarati pred zakonima, ako ne odgovaraju ove godine, ne odgovaraju za 4 godine. Koliko god puta pobeđivali u ovim okolnostima, kad će izgubiti izbore. I ja upozoravam zato policajce, upozoravam predstavnike tužilaštva da rade svoj posao. Ničija vlast nije bila večna. I to je dobro. To je dobro i u mom slučaju, to je dobro u svakom slučaju, zato što samo na taj način možemo izgraditi normalno društvo. Imate li još pitanja? Ja vam se zahvaljujem na pažnju.